Za ovogodišnji konkurs za sufinansiranje radova na uređenju fasada stambenih zgrada u cilju energetske efikasnosti i izradu projektne dokumentacije vladalo je veliko interesovanje. Stigle su 24 prijeve. Mogu da kažem da smo primili ukupno 24 prijeve, od toga 9 njih je za sufinansiranje i izvođenje radova, a 15 njih je za sufinansiranje izrade projektne dokumentacije. Da podsjetiću vaše gledalce da je grad ove godine opredelio 15 miliona za ove namene, da se sufinansira maksimalno sa 80%, a da građani, sugrađani, odnosno vlasti stanova moraju da izdvoje najmanje 20%. Komisija ima rok od 15 dana da na osnovu uslova iz konkursa rangira prispele prijave. Kriterijumi su poznati. A to je zona u kojoj se nalazi stambena zgrada, neophodnost i hitnost intervencije koje ocenjuje građevinska inspekcija i ono što ste vi napomenuli, procenat učešća stambene zajednice. Mi imamo rok od 15 dana od dana završetka javnog poziva da sve prispele ponude pregledamo, da izvršimo rangiranje u skladu sa kriterijumima koji su propisani i da prosledimo izveštaj gradskom veću koje će potom doneti konačnu odluku o onim stambenim zgradama koje će biti sufinansirane. Do sada je grad finansijski pomog uređenje fasada zgrada u ulici Vojvode Stepe i ulici Knjaza Miloša, a trenutno se radi na uređenju fasada zgrada u Dragoševoj ulici. U planu je da se naredne godine iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost izdvoje sredstva za sufinansiranje uređenja fasada individualnih objekata, odnosno kuća u privatnom vlasništvu.